Radi se o zdravstvenom radniku koji samo živi u Prijedoru, vjerojatno je zaražena na radnom mjestu u Univerzitetskom kliničkom centru u Banja Luci. Već su izolovani oni koji su bili sa njom u kontaktu, rekao je komandant štaba za vanredne situacije grada Prijedora Milinko Đaković. Tamo je bilo zaraženih medicinskih radnika i dobilo je virus očigledno tamo. Ovdje su svi, znači, svi kontakti su, znači, izolovani do sad koji su utvrđeni i provjere se vrše. Radi se o pretpostavkama svim da je dobilo zarazu na UKC-u od zaraženih zdravstvenih radnika. U Prijedoru je trenutno četvoro oboljelih od COVID-19. Dvije osobe su u izolaciji u bolnici, dr. Mladen Stojanović. Jedna je pozitivna na virus, a za drugu se čekaju rezultati testiranja. Imamo 125 osoba pod zdravstvenim nadzorom, i to 104 lica u kućnoj izolaciji i 21 lice u karantinu. Imamo 1129 lica koja su izašla iz zdravstvenog nadzora. Što se tiče poštivanja propisanih uslova ponašanja, u posljednja 24 časa nije ni jedno lice prekršajno kažnjeno, što bi se reklo da građani apsolutno poštuju sve naloge štabova za vanredne situacije. S obzirom da su pred nama vaskršnji praznici, Đaković je apelovao na građane da poštuju mjere zabrane kretanja, te da Vaskrs proslave u krugu svoje porodice.